Spartans, prepare for glory! Pozdrav, tema današnjeg klipa je ruski tank T-80. Ruska federacija trenutno u aktivnoj službi ima oko 1400 tankova T-80, T-80U i T-80UN verzije, kao i 160 najnovijih T-80 BVM verzija. U rezervi Rusija ima nešto manje od 3100 tankova T-80. Tank T-80 bio je prvi tank na svijetu opremljen gasnom turbinom. Tankovi T-80U i T-80UN proizvode se u fabrici Omsk u Rusiji, dok su se tankovi T-80UD proizvodili u Harkovu u Ukrajini. Osnovno oružje tanka T-80 je 125mm top sa automatskim punjačem. Pored uobičajenih projektila može koristiti i projektile s penetratorom od osiromašenog uranijuma, kao i protivoklopne vođene rakete kalibra 125mm. Čelni oklop tenka T-80 osnovne verzije nije uspio da probije američki srebrni metak koji koriste tenkovi Abrams. To su 1990. godine zaključili Amerikanci kada su iz Ukrajine došli do jednog tenka T-80. Oklopna zaštita novih verzija tenka T-80 je znatno poboljšana. Oklopna zaštita sastoji se od višeslojnog i reaktivnog oklopa. Kao dodatnu zaštitu ima i sistem aktivne odbrane koji uključuje dva predajnika infracrvenih signala sa modulatora za ometanje protivničkog sistema vođenja rakete. T-80 ima superiorne manevarske sposobnosti u odnosu na zapadne tenkove. Rusija planira da i ostale tenkove T-80U i T-80UN koji su u aktivnoj upotrebi modernizuje na nivoe T-80BV i T-80BVM, čime bi znatno ojačala svoje oklopne snage. Tenkovi T-80BV i T-80BVM su sigurno jedni od najboljih tenkova trenutno. Pozdrav do sljedećeg klipa.